Iako skrivene od većine pogleda, središte Zagreba krase nove umjetničke instalacije. Projekt Mali Zagreb na različite lokacije donio minijaturna pročelja nadahnuta velikim Zagrebom i mnoge izmamio u šetnju. U ovoj se pekarni u središtu Zagreba ne može kupiti kruh. Ne zato što je zatvorena, već zato što je minijaturna. Jedno je to od desetak pročelja Maloga Zagreba. Sva minijaturna pročelja nalaze se na frekventnim, pa ipak neočekivanim lokacijama. Zato je potrebno dobro gledati kuda hodate. Za pomoć su ovdje karte s označenim lokacijama, pa su u potragu za minijaturama krenuli mnogi. Meni je jako zabavno i super mi je vidjeti ovako male kućice. Meni je to super i tko god je to smislio, mislim da je to super smislio. Pogotovo sada u ovoj situaciji da malo izvede ljude na svježi zrak, da prošetaju i vide. Mislim, ja dosta toga isto nisam po gradu do sad vidjela. Upravo je tom idejom bio vođen i autor ovih malih pročelja. U periodu kad vjerojatno nema ničeg drugoga je možda bio odličan timing za ovako nešto. I zapravo mislim da ta neka još emocija tog i projekta i tih kućica malih daju neki dobar dojam doma, što se zapravo ljudima sviđa i to mi je drago. Mali je Zagreb, kaže autor, inspiriran velikim, ali se odmiče od nedaća poput potresa i pandemije. Htjeli smo napraviti nekakav, ajmo reći, neku refleksiju Zagreba modernog, starog i kroz nekakve zapravo te minijature koje nas podsjećaju sve na neka prošla vremena, na neku sadašnjost i na neku baš emociju iz djetinjstva. Mislim da je baš dobra ideja, pogotovo cijeli taj koncept da malo prestanemo gledati ispred sebe, nego da pogledamo svugdje oko sebe koja je ljepota i da vidimo koliko smo zapravo mali naspram svih ovih stvari koje nas okružuju. Ova minijaturna pročelja mame u šetnju gradom, ali dopuštaju svakome da o Zagrebu osmisli svoju priču.